13-godišnji Veljko iz Borče imao je sreće da da najviše golova i da dobije nagradu kojom će otići na svetsko prvenstvo u Brazilu. Pre zvaničnog početka takmičenja igrači fudbalskog kluba Partizan Andrija Živković i Darko Brašanac na delu su pokazali kako to rade profesionalci na terenu i na taj način takmičarima dali bolji uvid u to šta ih očekuje. Takmičenje je bilo fenomenalno, kao što vidite sam događaj protekao zaista u najboljem redu i mislim da je bio vrhunski organizovan, znači ovaj teren potpuno izgleda nestvarno za neke naše uslove. Inače, tokom celokupnog takmičenja na našoj Facebook stranici učestvovalo 840 takmičara i evo danas smo dobili pobednika Veljka koji će vrlo skoro putovati u Rio na 4 dana na utakmicu četvrtfinala svetskog prvenstva u fudbalu, što je, ja mislim, jedan doživljaj koji je bukvalno neponovljiv. Najbolji rezultat ostvario je Veljko Fišćan iz Borče, koji je osvojio put u Brazil, tako da će od 3. do 6. jula uživati u prestonici fudbala i sambe. Kako si ti uopšte stekao pravo da se takmičiš u ovoj nagradnoj igri gde si dobio put za Rio, za svetsko prvenstvo? Pa prvo sam otišao u Đak Sport, kupili sam Adidas patike, dobili smo neki kod, odigrao sam igricu na Facebooku, bio sam u 50 najboljih, došao sam ovde da igram finale i bilo nas dvoje koji su imali isti broj bodova, šutirali smo opet, on je promašio sve na svu sreću, ja sam pogodio. Ideš u Rio? Da. Pored VIP karata za utakmice četvrtfinala, za pobednika ovog takmičenja i još jednu osobu po njegovom izboru, kompanija Adidas obezbedila avionske karte za Rio, smeštaj tokom 4 dana u prestonici Brazila, poklon dobrodošlice, kao i organizovane sportske i turističke aktivnosti koje će im omogućiti da u potpunosti uživaju tokom boravka u Brazilu.